Vlada Srpske ponudila je predstavnicima Saveza sindikata povećanje plata za 10% za sve zaposlene koji se finansiraju iz budžeta i fondova u Srpskoj. Predsednik Saveza sindikata Ranka Mišić predložila je vladi da povećanje plata treba da bude primenjivo već od maja kako bi se uticalo na inflaciju koja je, kako kažu, već progutala januarsko povećanje. Za povećanje plate od 10% za oko 56.000 zaposlenih u javnoj upravi, odnosno one čija se zarada isplaćuje iz budžeta Republike Srpske, na raspolaganju je 42,5 miliona konvertibilnih maraka. Ta sredstva predviđena su do kraja 2022. godine. Ta primanja ne bi značila povećanje plata, da one budu veće nego što jesu, nego samo pokušaj da se pokrije tekuća inflacija. Zahtjev sindikata korisnika budžeta je bio da se radnicima iskaže i poveća plata i da se na postojeće koeficijente doda iznos toplog obroka i regresa. Ukoliko brzo budemo radili to povećanje, odnosno da li topli obrok ili i jedno i drugo ili kako se već dogovorimo, trebalo bi da stupi, odnosno da važi za majsku platu. Ako idemo na izmjenu bilo kog zakonskog rješenja, onda primjena ne može biti od maja mjeseca, nego tek od juna mjeseca sa isplatom u julu mjesecu. A mi želimo da kao vlada napravimo zakonsko, po znacima navoda, rješenje, a to je da isplata već ide za majske plate koje se isplaćuju u junu mjesecu. Premijer Višković kaže da se izmjena zakona mora provesti i kada su u pitanju topli obrok i regres, ali da očekuje da će i po tom osnovu predstavnici sindikata iznijeti konkretna rješenja. Prvi čovjek vlade ističe da je ovo trebalo biti riješeno mnogo ranije, ali da to nije učinjeno jer pojedini ministri u vladi nisu ni razgovarali sa predstavnicima sindikata.